Kad bi koji budete spremni, kamera ide. Može. Može. On behalf of the Ministry of Health of the Republic of Serbia, I would like to express warm welcome to all Red Cross people and other participants at the European First Aid Convention 2010 to be held in Belgrade, Serbia. We are very proud after winning the FACE 4 times in a row, the Red Cross of Serbia has very important and great opportunity to host the European First Aid Convention, the biggest international event in the field of first aid. The Ministry of Health recognizes the value of this event and the importance of first aid globally. There are approximately 100 million medical emergencies in Europe every year, ranging from cardiac arrest, traffic accidents to domestic injuries and large-scale disasters. The ability to take immediate action and applying appropriate techniques during the first critical moment can make difference in saving lives. First aid is a matter of life. It's a matter of altruism and positive human behavior among people. This summer, Belgrade will be the capital of first aid in Europe. I strongly believe that FACE 2010 in Belgrade, as a unique European first aid festival, will be a pleasant and valuable experience for all the competing teams, their supporters, and their convention participants. Welcome and enjoy in Belgrade. U ime Ministarstva zdravlja Srbije i Vlade Republike Srbije poželeo bih dobrodošlicu svim učesnicima Velike konvencije prve pomoći Evrope 2010. godine u Beogradu. Posle 4 pobede za redom u takmičenju prve pomoći na evropskom nivou, Crveni krst Srbije ima veoma značajnu mogućnost da predstavi Beograd i Srbiju svim ljudima dobre volje koji se bave prvom pomoći širom Evrope. 100 miliona hitnih intervencija neophodne su od srčanog zastoja preko saobraćajnih nesreća, masovnih nesreća, nesreća u kući. Nekada je protok vremena od nekoliko minuta toliko značajan da spašava život. Prva pomoć je pitanje spasavanja života. Ovog leta Beograd će biti prestonica prve pomoći Evrope. Siguran sam da će Crveni krst Srbije biti dobar domaćin i da će učesnici Velike konvencije prve pomoći 2010. evropske, koja će se održati u Beogradu, i takmičenje u kome će učestvovati sa najboljim energijama ekipe iz čitave Evrope, biti takođe prilika da učesnici uživaju u našem gradu. Želim vam dobrodošlicu, sreću i uspeh na takmičenju.